Povodom obeležavanja 15 godina od osnivanja profesionalnog teatra i 26 godina kontinuiranog pozorišnog života, Prvo prigradsko pozorište Puls teatar u Lazarevcu organizovalo je koktel za saradnike, ljubitelje pozorišta i sve zaposlene. Poklonici iz scenske umetnosti imali su priliku da uživaju u izložbi kostimografskih skica u galeriji Simonida Centra za kulturu Lazarevac, čija je autorka Sonja Kotočević. Otvaranje izložbe bilo je preteča premijerne obnove pozorišne predstave Ukokaj moga muža po tekstu Alda Nikolaja u režiji Ljiljana Ivanović. Glumačku podelu čine Mihajla Stamenković, Danilo Petrović i Darko Bjeković, čime su oživali ovu klasiku na sceni Centra za kulturu. Tom prilikom direktorka pozorišta Ivana Nedeljković uručila je godišnje nagrade za afirmaciju pozorišta Aleksandru Kariću i Vladislavu Miliću, čime su istaknuti doprinosi ovih ljudi u razvoju i promociji pozorišne scene u Lazarevcu. Bogata istorija i doprinos Prvog prigradskog pozorišta Puls teatar lokalnoj kulturnoj sceni i šire svakako će ostati upamćeni, a svaka nova predstava očekuje se s nestrpljenjem kao i nagrade koje ovo pozorište donosi u naš grad.